Građevinski radnik teško je povređen danas kada je pao sa zgrade u izgradnju u Novom Pazaru, saznaje Radio 100+. Prema nezvaničnim informacijama, on je pao sa vrha zgrade u ulici Generala Živkovića, na kojoj je do sada izgrađeno 5 spratova. Tom prilikom zadobio je višestruke prelome i teške povrede glave. Nakon ukazane pomoći, pacijent je transportovan u klinički centar u Kragujevcu. On ima povrede opasne po život, rekla je portparolka opšte bolnice u Novom Pazaru Suada Gicić-Skenderi. Gradilište je trenutno prazno, a prema saznanjima radija, radove je izvodio Faek Company iz Tutina.